Na juče održanom zasedanju Skupštine opštine Svrljig, Ljubiša Stojković, diplomirani pravnik, odbornik Ujedinjenih regiona Srbije, član glavnog odbora Ujedinjenih regiona Srbije i predsednik ove partije u Svrljigu, izabran je na predlog predsednika opštine Svrljig Milije Miletića za zamenika predsednika opštine. Ovim činom formirana je i nova skupštinska većina, koju sada čine 14 odbornika Ujedinjene seljačke stranke i 3 odbornika Ujedinjenih regiona Srbije. Čestitajući Stojkoviću na izboru, predsednik Miletić je rekao da je Ljubiša Stojković dobar pravnik, ali da je pored ličnih kvalifikacija veliku ulogu u njegovom izboru odigrala i pripadnost partiji koja je u vlasti na republičkom nivou, sa kojom Ujedinjena seljačka stranka ima odličnu saradnju i da se od njega očekuje da preko svoje centrale obezbedi investiranje u opštinu Svrljig. Ujedinjeni regioni Srbije i odbornici ove stranke u opštinskom parlamentu uvek su radili u interesu građana, a sada će nam to biti jedan od glavnih zadataka, rekao je u izjavi za televiziju Laser novoizabrani zamenik predsednika opštine Svrljig nakon završetka jučerašnjeg dela sednice. Na današnjoj sednici Skupštine opštine Svrljig izborom zamenika predsednika opštine i u najavi je izbor direktora direkcije, zaokružit će se proces stvaranja jedne nove koalicije u Svrljigu koju čine Ujedinjeni regioni Srbije i Ujedinjena seljačka stranka. Bez obzira na činjenicu da Ujedinjena seljačka stranka ima apsolutnu većinu u Skupštini opštine Svrljig, te da može samostalno da vrši vlast u opštini, sa njihove strane je došao poziv na saradnju, s obzirom da su nama videli ne samo predstavnike jedne ozbiljne političke stranke koja vrši vlast na republičkom nivou, već pre svega ljude koji svojim iskustvom i znanjem mogu da doprinesu razvoju naše opštine. Sa druge strane, Ujedinjeni regioni Srbije su u prethodnom periodu delovali opoziciono, ali se mi ponosimo time da smo bili konstruktivna opozicija i da smo iznosili samo kritike koje su argumentovane i kao takve su bile i uvažavane od strane vlasti. Takođe je veliki broj bitnih odluka na sednicama Skupštine opštine usvojen upravo na inicijativu odborničke grupe Ujedinjenih regiona Srbije. Takođe ističem i činjenicu da nismo vršili opstrukciju rada opštinske vlasti, već smo naprotiv koristili sve svoje mogućnosti da preko naših ministarstava dovedemo određene investicije, odnosno investitore u Svrljig i da realizujemo određene projekte. Mi ćemo nastaviti da radimo ovako i u narednom periodu, s tom razlikom što ćemo imati veći stepen odgovornosti prema našim sugrađanima.